Članice Centralnoevropske inicijative sa Zapadnog Balkana treba da nastave sa posvećenošću u procesu evropskih integracija, uključujući i pridržavanje evropskih vrijednosti, standarda i principa, navodi se u zajedničkoj izjavi usvojenoj u Budvi na sastanku šefova vlada zemalja ovog tijela. BiH je apsolutno opredjeljena za mapu puta za zdravlje i blagostanje na Zapadnom Balkanu do 2025. godine i bit će posvećena na realizaciji ključnih ciljeva iz tog dokumenta, izjavio je predsjedavajući savjeta ministara Zoran Degeltija u Budvi u izjavi za RTRS. Kaže da je za oporavak zdravstvenog sektora, ali i drugih sektora u BiH potrebna znatna dodatna ulaganja, čiji će efekti biti vidljivi tek na duži vremenski period. Prvi sastanci bili su vezani za donošenje odluke o prihvatanju mape puta za zdravlje i dobrobit na Zapadnom Balkanu za period 2021-2025. godina, koja u svom fokusu ima prije svega interes za zemlje Zapadnog Balkana u pogledu zdravlja, dostignu neke evropske standarde, naravno da se produži životni vijek građana zemalja Zapadnog Balkana, da se smanji broj smrtnosti, novorođenčadi i da se on približi standardima Evropske unije, kao i da se približe izdvajanje za zdravstveni sektor građana Zapadnog Balkana, koji u ovom trenutku izdvaja veći svoj procent ličnog primanja nego što rade to građani Zapadne Europe. Crna Gora je tokom dvogodišnjeg predsjedavanja Centralnoevropskom inicijativom doprinijela snaženju političkog dijaloga oblastima od zajedničkog regionalnog interesa. Premijer Crne Gore poručuje da je pandemija virusa korona najveći izazov danas u svijetu. Mislim da poslije Drugog svjetskog rata nije bilo veće krize i da smo se svi našli u situaciji da nemamo unaprijed definisani odgovor. A kad nemate odgovor, onda ga tražite u hodu. Mislim da je odgovornost zajednice, posebno Svjetske zdravstvene organizacije, urodila plodom, tako da sljedeći vremenski period tokom predsjedavanja Bugarske bit će intenzivan u dijelu direktnih susreta. U izjavi se pored ostalog navodi da zdravstveni jaz međutim nije još zatvoren, a ljudi na Zapadnom Balkanu i dalje imaju kraći životni vijek. Više majke i djece umire, a ljudi troše veći dio svojih raspoloživih prihoda na zdravlje nego u ostatku Evropske unije. To govori da uvijek prisutna težnja ka blagostanju je nešto što mora da se uravnoteži, jer jučer ste možda imali priliku da čujete da 1% ljudi drži 39% svih resursa svijeta. To govori da ta izražena nejednakost, a vi znate da je naš životni vijek svakako ograničen, ne služi kao dobar primjer solidarnosti. Potpisnici su se obavezali da će se aktivno uključiti u rad savjeta mape puta i ostati spremni da olakšaju te inicijative zdravstvene reforme kako u zemljama Zapadnog Balkana, tako i u regionu. Predsjedavanje preuzima Bugarska.